zamolila sam me, braće, samo da vam evo skrenim pažnju da je iz štampi izišla knjiga broj 2, vodič za muslimansku porodicu. Mislim da ovoj knjizi ne treba ništa govoriti, samo da je čovjek rekni da je autor ove knjige Šejh Safet Kudzović. Allah zna, ja to nerijetko govorim i time se ponosim, mi nismo svjesni kakvog čovjeka imamo u našim redovima, a to je Šejh Safet Kudzović. Tako da, velika je čast da čovjek ima mogućnost da čita knjigu koju je on pisao. Za mene to je jedan čovjek kojeg je Allah počastio, da ne znam čovjeka koji se tako dosljedno pridržaje sunneta Božijeg poslanika s jedne strane, a s druge strane da je tako tolerantan. Jer nekad ljudi pridržaju se sunneta pa su rigorozni, žestoki, ili su blagi pa popuštaju. A malo je, ako ne i nema, i osim njega koji su objedinili ove dvije stvari, da se pridržavaju do najsitniji sunnet Božijeg poslanika, a isto tako tolerantni i komunikativni i respektuju i poštuju i uvažavaju. To je naš Safet Kudzović, o njegovom znanju ne treba pričati. Knjiga Vodič za muslimansku porodicu po njenom imenu, tako se zove enciklopedija pitanja odgovora. U prvoj knjizi je Šejh Safet govorio o ibadetima, u ovoj knjizi se već prelazi, znači govori se i o zekijatu, govori se o postu. Tako da definitivno korisna knjiga. Svako od vas, ako može da nabavi ovu knjigu, nek je ostavi u arhivu za svoju djecu. Mi, nažalost, nekad imamo problem, imamo knjigu i u njoj imamo i odgovor i onda zovemo nekog da nam dadne odgovor, ne znamo da to u kući imamo u nekoj od knjiga. Tako da, moj zaista bratski savjet, bez obzira ko je štampo, koliko košta, ništa ne znam, niti me interesuje. Ali u mene je pravilo, kad vidiš knjiga, piše nova knjiga i Šejh Safet je autor, kupuj, ne gledaj ništa. Nemoj ništa ni pita kako se zove, koliko stranica. Samo reci pošto i kupi. Jer ono što napiše definitivno vrijedi. Ovo nikako ne znači da je Šejh Safet melek, da je nepogrešiv, ali njegovo znanje koje nam već godinama širi putem dersova i putem knjiga, osvjedočeni smo o kvaliteti čovjeka koji se radi. Ja kad bi izako gubosti mogu reći da ima predispozicije da bude alim svjetskog kalibra, onda prvenstveno bi to rekao samo za Šeha Safeta, tako da definitivno ova knjiga ima svoju težinu, ima svoju vrijednost. Ne znam ko je štampu, ne znam koliko košta, samo da znam sigurno da knjiga valja. Hvala vas, nagrađuje svakim dobrom. Allahu, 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 Allahu.